Rusija, Saudijska Arabija, Egipat i Urugvaj. Idealna grupa za domaćina. Da vidimo. Narednu reprezentaciju izvlači Cannavaro. Srbija. Srbija ne može u grupu B i ne može u grupu C, već idemo u grupu E sa Brazilom, Švajcarskom i Kostarikom. Brazil, Švajcarska i Kostarika su rivali Srbije na svetskom šampionatu. Dakle, preskačemo u grupu C, B, C i D i idemo na grupu E, gde će biti Srbija na poziciji E4. Dakle, reprezentacija Srbije igraće u grupi sa Brazilom, Švajcarskom i Kostarikom. Prvi meč na šampionatu reprezentacija Srbije igraće 17. juna